prvotno je bilo zamišljeno, to čak stojalo u ugovoru, da će taj dokumentarac ići u dva dijela. Ovoga nastaje problem zato što je odlučeno da ide u jedan dio. E sad, taj problem je trebalo nekako riješiti, jer ja sam angažirao, piše, od 50, između 50 do 65 osoba. Ovoga, znači, zapravo sam sve zapovjednike, osim Gotovine i generala Markača, koji su tada bili u Hagu, doveo pred kamere. I normalno da, da 65 ljudi ne može stati, da svaki dobije po 30 sekundi, ne može stati ovako jedan dokumentarni film. I na neki način samo onda se išao i ispričati tim ljudima, radivši, počevši pisati knjigu. I onda je ovoga sama knjiga zapravo još reproducirala još 60-ak intervjua. Koliko onda imamo? 120? Blizu 120, da, nešto manje. I ono što je zapravo tu, naravno, svima najzanimljivije je da ovoga po prvi put imamo suparničku stranu. I to ne bilo koga, nego elitnu postrojbu srpske vojske, odnosno... Vukove Svučaka. Da, Vukove Svučaka, koje su elitna postrojba iz Republike Srpske. Ko je uspostavio inicijalni kontakt? Kako je to izgledalo? Pa, mislim, stekao sam neko predznanje ovoga, o toj operaciji i svi su mi ti naši gardisti, ljudi iz specijalnih postrojbi koji su vodili te teške borbe, pričali da su njima na drugoj strani bili potpuno alpari borci. Ovoga, govorili su s njima s respektom. Malo sam proučavao i saznao sam ko je to dolje bio, zapravo su svi bili i sad ono, jel, naravno, nespretno mi je bilo i nisam htio zvati ovoga, ili stupiti u kontakt s bilo kim ovoga, iz, ne znam, postrojbi kapetana Dragana, za koji znamo da su radili ratne zločine, pogotovo od Ražnatovićevih Tigrova. Ovoga, iako sam sam siguran da je među tim ljudima bilo ovoga, oni koji su časno profesionalno obavljali svoje, ali oni kao postrojbe imaju krimine i tako dalje, to za mene. Ti Vukovi Svučaka, uz njih se ništa nije vezivalo. Čak ovoga, oni su upravo u tijekom operacije Maslenica, njihovo zapovjedništvo je došlo u sukob sa Ražnatovićem i njegovim zapovjednicima. Čak sam negdje pročitao teoriju, više ćeš ti znati o tome po tim forumima, i tako da je u Beogradu, nakon što je ranjen njihov zapovjednik, da ga je Arkan dokrajčio. To je teorija koja stvarno ne bi ništa komentirao. Da, ne mislim, ali velim, no, da pojačam tu priču o animozitetu koji je vladao između Arkanovih Tigrova i Vukova. Da, do sukoba došlo je zato što je Arkan i svojom postrojbom upravljeno na način da je to bilo dosta onak rigorozno, a oni su tako upravljali gdje god bi dolazili sa tim domicilnim ovoga postrojbama. Odnosno, lomili su te ljude, nateravali ih da rade košta i oni su se došli zapravo potužiti tim toj ekipi Vukova Svučaka, koji su onda imali jedan taj sukob sa pripadnicima Arkanovih postrojbi. Da se vratimo na to kako se ih kontaktirao. Kako je to izgledalo? Pa evo, onda sam... Jel čovjek ostao, mislim, realno? Ne, nisam nikoga telefonski nazvan. Javio sam se nekakvom njihovom ovoga novinar, radijskom voditelju iz Banja Luke, kojeg sam vidio preko interneta da kad ovoga objavljaju ponešto o njima. Prenio im ono svoj pitanje da li bi dali izjavu ovoga. Prenio sam im sve svoje podatke, odnosno poslao što treba od mojih radova i tako dalje, ono, znaju na čemu su, kako pišem, kako razmišljam, koje su moji stavovi. I oni su me zapravo vrlo lako prihvatili. Ono što je zanimljivo... Kako su to prihvatili hrvatski ovi... Izvrsno. Izvrsno. Pa kažem, ne može biti problema kad su... To je bilo pošteno ratovanje jednih protiv drugih. Znači, oni zapravo jedni prema drugima imaju respekt. Nije bilo zarobljenih, nije bilo mučenja, nije bilo zlostavljanja, nije bilo ratnih zločina ovoga, od te postrojbe. I... Samo zavijanje. Da, po tome su, ovo, to su bile nekakve te njihove karakteristične posebnosti ovoga glasanja koje su nekima nosile strah na bojišnici.